Poštovani youtuberi i oni koji želite da naučite AutoCAD 2D, došli smo do prezentovanja trećeg časa i obradit ćemo komandu pravougonik, četvorogonik ili rektangle. Pravougonik ćete nacrtati tako što ćete na 3 načina možete startovati ovu komandu. Prvi način je klikom na ikonu rektangle. Drugi način je kucanjem komande rektangle ili treći način kucanjem u komandnoj liniji skraćenicu rec. Kada startujemo komandu rektangle, program od nas očekuje sledeće podatke. Da specificiramo prvi korner, first corner, tačku prvog kornera, odnosno tačku drugog opozitne tačke pravougonika. To možemo uraditi tako što ćemo tačku uneti uz koordinate, na primjer 0,0, enter, i program sad očekuje da unesemo drugu tačku. Znači, ovu drugu tačku možete ili preko koordinata upisati, na primjer 100,150 i enter, ili kliknuti negde na ekranu. Primetit ćete da ova linija koja je nacrtana, odnosno skup linija, 4 linije, spadaju u zatvorene linije, znači to su sve 4 linije. Da bi eksplodirali ove linije, kucate komandu explode i kliknete na objekat. Na taj način ste razbili ovaj pravougonik. Kada crtate pravougonik, takođe možete uz ove grip linije strečovati. Evo, na primjer, sad, pošto mi nije uključena ova komanda, ravno, evo sad je uključeno ortogonalno pomeranje. Možete vršiti različite modifikacije. Pokazao sam vam način unosa preko ovog. Kada kucate rektangle, evo, isti način. U slučaju da želite da nacrtate, na primjer, 100 puta 200, unesete prvu tačku, a sledeću unosite pomoću mejmunčeta i napišete 100, 200. Znači, on će sad paralelno od ove tačke x koordinatu udariti na 100, a y na 200. Primetili ste da pri crtanju pravougonika imate sledeće opcije, to su chamfer, obaranje ivice, elevacija, ostajanje pozeta osi, filet, radius pravougonika, thickness, visina bočne stranice, width, debljina, širina linije. Za sve operacije, na primjer, želimo da nacrtamo pravougonik koji ima filet 15 jedinica. Kucamo filet, otkucamo 15 i sada kada crtamo pravougonik, on tačno ima radijus koji treba. Poništavanje komande je sledeće. Bi svi sledeći nacrtani pravougonici bi mi imali radijus 15. Kliknem na radijus i kucam F, filet, i vraćam na podrazumevanu vrednost. Iz komandne linije izlazimo sa escape. Eto tako, to je to. Konkretno, ovde nam i dalje pomažu sledeće. Kada crtamo pravougonik, želimo, na primjer, od sredine ove linije, uključen nam je F3, odnosno osnov.
ili od ove tačke kada stanem ovde krajnja linija i tako dalje i tako dalje. Pozdrav, toliko od mene.